U Staroj Pazovi u hali ulici Branka Radičevića juče je održan četvrti Masters nacionalnog prvenstva Srbije u Pikadu. Takmičenje je okupilo klubove i igrači iz cele Srbije, a nastupili su i članovi Pikado kluba Eros iz Stare Pazove, koji je jedan od najmlađih sportskih kolektiva u opštini, a jedan od osnivača kluba i takmičara je i Milorad Adamović. U opštini Stare Pazova tradicija igranja Pikada seže daleko u prošlost. Recimo nekih 50. i 60. godine prošlog veka počela se igra, ali nikad nije bio organizovan klub u smislu sportskog kluba. Pikado je i nastao u pubovima u Engleskoj, tako da i ovde svi koji igraju Pikado igraju po kafićima i tako dalje. Tako se i naš klub formirao. Zaljubljenici Pikado sporta su, nađu jedni druge i igraju zajedno. I u jednom momentu kada smo saznali da Pikado federacija u Srbiji postoji od 2009. godine, došli smo na ideju da se oprobamo u tom sportu, pošto u Pazovi i Staroj i pogotovo i u Novoj ima dosta kvalitetnih Pikado igrača. Koliko imate članova? Trenutno imamo oko 25 članova, s tim da smo samo 18 igrača je licencirano, od toga dve devojke. Kako ste organizovani, kako se pripremate za takmičenje, imate li adekvatne uslove? Mi smo samo inicijativno pri formiranju kluba, znači nas 25 momaka koji igramo Pikado, rešili da iznajmimo prostor, da ga sami opremimo i da počnemo celu tu priču, pa dokle stignemo. Sve se potrefilo da bude onako kako smo i zamislili. Obezbedili smo uslove, opština i Kancelarija za sport i omladinu su nam izašli u susret, prepoznali su želju igrača Pikada u našoj opštini da se ovim sportom ozbiljno bave i sad smo tu gde jesmo, na državnom prvenstvu. Kakvi su rezultati za ovih godinu dana? Mi smo počeli ove sezone, dakle 2015-16, takmičimo u drugoj nacionalnoj ligi, ekipno i pojedinačno naravno. Prva četiri, na svakom mastersu se igra dva kola ekipnog prvenstva, posle osam kola ekipnog prvenstva smo četvrti, ali imamo meč manje. Dakle, posle šest kola ekipnog, prvih šest kola smo bili prvi na tabeli, ali zbog utakmice manje smo pali na četvrto mesto, ispred nas su ekipe koje još nisu bile slobodne. Ja se nadam da ćemo danas uspeti možda da se vratimo na čelo tabela. Pošto prve dve ekipe iz B grupe idu direkt, se klasiraju u prvu ligu nacionalnog prvenstva. Danas prvi put organizujete Masters, koliko ima ekipa, kako ste se organizovali? Kao što je rekao predsjednik malo ranije, u prvoj ligi se takmiči osam ekipa, a u drugoj ima trenutno devet. Sad sam malo prepogledao, ima prijavljenih blizu 100 igrača. Uglavnom se na turnir dolazi sad dva ranije, igrači individualno se zagrevaju, u 12 sati je himna i počinje žreb. Što se tiče ekipnog takmičenja, unapred se znaju raspored takmičenja. U 12 sati počinje prvi meč, u 1 sat drugi meč, od 2 do 3 sata je pauza kada se priprema glavni žreb za pojedinačno prvenstvo i u 3 sata bi to trebalo, ako ne bude nekih problema, da počne pojedinačno takmičiti. I za kraj nam recite, ako bi neko hteo da bude član Pikado kluba Eros u Staroj Pazovi, kome da se javi, kako se postaje član vaše kluba? Mi uglavnom svaki dan treniramo u našim prostorijima Vuka Karadžića broj 76 u Staroj Pazovi. Najbolje vreme za, ako bi neko teo da dođe, da se učlani u naš klub, je da dođe ponedeljkom u večernjim satima, jer nedeljom igramo naš turnir i ponedeljkom uglavnom ne bude gužve u našim prostorijama i onda ljudi mogu da dođu da vide, da probaju i da se raspitaju na koji način se učlani. Nikakvi posebni uslovi ne postoje, sem želje da se proba. Finansiranje nam je također putem članarine i tako dalje. Sve te informacije mogu dobiti kod nas ili na broj 065-211-5470. I još nam recite, postoji li starosna granica za članstvo? Ne, ne postoji starosna granica, gornja starosna granica ne postoji. Dok donja postoji,
recimo od 18 godina može svako lice da se prijavi, dok ako je mlađe od 16 do 18 godina mora da ima saglasnost roditelja. Imamo pravo da treniramo i mlađe kategorije, ali to tek treba da se odradi, pošto novi zakon o sportu predviđa da granski sportovi, svaki klub mora da ima svog licenciranog trenera, onda ćemo biti u prilici da treniramo mlađe kategorije. Dok to ne bude rešeno, mi smo ograničeni samo na punoletne članove ili omladinu od 16 do 18 godina uz saglasnost roditelja. Masters u Staroj Pazovi pratio je Vladimir Injac, predsjednik Pikado Federacije Srbije. Bila je to prilika da nas malo bliže upozna sa radom Saveza, ali i sa ovim sportom koji u posljednje vreme ima sve veći broj pristalica. Pikado Federacija Srbije, nadležni granski savez za Pikado sport u Republici Srbiji. Priznati smo od Sportskog saveza Srbije, Ministarstva omladine i sporta, kojima se zahvaljujemo na podršci. Članovi smo Svetske Pikado Federacije WDF-a i organizujemo državno prvenstvo, državno takmičenje u Republici Srbiji. Ovo je, znači, 2009. godine smo osnovani i od tada organizujemo državna prvenstva. Sada je, evo, četvrto kolo u sezoni 2015-2016. godine. Koliko je klubova uključeno u Pikado u Srbiji? Trenutno 17 klubova aktivno učestvuje, ima više klubova, ali 17 je prijavljeno za državno prvenstvo. I kako ste teritorijalno raspoređeni? Trenutno postoje, znači, dve lige, nismo teritorijalno, znači cijela Srbija igra zajedno, imaju dve lige ekipno, dve lige pojedinačno muškarci i jedna liga pojedinačno žene. Kad sam vas pitao teritorijalno, mislio sam da li pokrivate celu Srbiju sa klubovima? Skoro u celoj Srbiji, najviše ima u Vojvodini, ali ima i u Beogradu, Čačku, Užicu, Gornjem Milanovcu, Svilajncu i tako dalje. Čini mi se da Pikado sve više i više u posljednjih nekoliko godina dobija pristalice. Naravno, to je vrlo jednostavno, mislim, sport je relativno lak za igranje, jeftin je u principu, može da se vežba kod kuće, ljudi koji vežbaju po 2-3 sata dnevno mogu jako daleko da stignu, a sad u poslednje vreme se prenosi preko televizije, recimo u januaru je onaj prenos iz Lakesida gde su nagrade preko 100.000 funti i mnogi to gledaju i sad se takmiče i kod nas. Malo nam približite kakav je to sport, neka pravila, neke zanimljive detalje, šta je Lego, set i tako. Pa to je sport koji nije toliko dinamičan, znači da se igra da je nešto sad preterano brz i tako dalje, ali igraju ljudi i do 70 i 80 godina starosti. Recimo u Englesku ima milion ljudi koji su registrovani za Pikado sport. Igra se, znači, na legove i setove. Jedan set možda ima više legova, ali Lex igra, znači, od 501 do 0 je double out je kod nas, znači igra moći daći sa duplim izlazom. I recite nam još, imate li podršku Ministarstva za sport i omladinu? Da, naravno, priznati smo od Ministarstva i Sportskog saveza. Svake godine smo na budžetu i Ministarstva i Sportskog saveza. Njima smo vrlo zahvali i mi prenosimo, znači, taj sport odavde. Svi naši članovi su i članovi Svetske federacije. U pojedinačnoj konkurenciji prvo mesto osvojio najbolji takmičar Srbije Oliver Ferenc, član Pikado kluba Januković sa 80 bodova, drugi je bio Tihomir Patrik iz Severa Subotica, a treći Dejan Kovačević iz Janukovića. U pojedinačnoj konkurenciji nastupile su i dve takmičarke iz Stare Pazove iz kluba Eroz, i to Tatjana Kukić i Veta Balej. Pored toga održane su i takmičenja u ekipnoj konkurenciji.